Tvrtka Grafika iz Osijeka također je jedan od izlagača na ovogodišnjim DA digitalnim aplikacijama. S nama je danas u društvu gospođa Klaudija Lišnić iz tvrtke Grafika. Klaudija, dobar dan. Dobar dan i srdačan pozdrav svima, posebno vama kao organizatorima na ovom doista divnom i hrabrom događaju u ova izazovna vremena. Evo, hvala vam puno na ovim lijepim riječima. Drago nam je da nam se i tvrtka Grafika pridružila. Grafika je prvi put s nama na sajmu ovdje u Celju. Pa evo za početak, za one koji ne znaju, nekoliko najosnovnijih riječi o samoj tvrtki. Grafika d.o.o. Osijek posluje u sklopu grupacije Skripte Tisak i Skripta. Grafika se bavi konkretno tiskanjem, znači tiskamo, imamo ofsetne strojeve, digitalni tisak i ono što je nešto najmlađe u našim postrojenjima je tisak etiketa. Etikete su nešto evo, na što ćemo danas kratko staviti naglasak. Ovdje vidimo da ste izložili cijeli niz mogućnosti rješenja različitih vrsta etiketa od širine same role do materijala. Zašto baš etikete ovdje u Celju? Upravo su etikete bile te koje su nas ponukale da dođemo ponuditi slovenskom tržištu prvenstveno, naravno i svim ostalima, tisak etiketa. Ovdje se pokazalo da je to doista baš pravi potez bio jer je tržište, ajmo reći, baš im je potreban ta jedna ponuda koju mi možemo dati od različitih papira, znači mi nemamo velike i male kupce, mi imamo naše poslovne partnere kojima nastojimo biti na raspolaganju od toga koji papir ćemo izabrati, dimenziju, imamo i naš tim dizajnera kojim pri tome može pomoći, tako da evo, stvarno uvijek nastojimo svim upitima naših kupaca pomoći što najviše i najbolje možemo s obzirom na iskustvo koje imamo do sada. Ove su sve etikete otisnute na Durstu, je li tako? Tako je, znači Durst je stroj koji digitalnom tehnologijom otiskava boju, zatim imamo GM, znači to je stroj koji doradne radnje, kao što su znači, rezanje na format etikete, odnosno prije toga ukoliko imamo nekakvu foliju ili nešto koja još daje dodatnu vrijednost etiketama koristimo, režemo ih prema željama kupaca, da su njima najlakše, najjednostavnije za aplikaciju, da li se radi o vinarima, pivarima, kozmetici, imamo to doista širok, imamo stvarno evo, pekara i ne znam evo šta bi izdvojila, ali uglavnom s obzirom da mi dolazimo iz predivne Slavonije i okruženi smo sa 5 prekrasnih vinogorja, kod nas su ipak vinari, ajmo reći brojeni, da, u raznim vrstama vina, tako da evo, nastojimo se prilagoditi i pratiti i potrebe tržišta, i inovacije i sve što ide uz to. Znači sve što netko ima vezano uz pitanje etiketa i želje bilo kakve uz etikete, Grafika ispunjava sve želje. Naravno, ali samo kad su pitanje etikete. Klaudija, hvala vam puno. Hvala vama i čestitka još jednom.